Matoš. Ljubavi, ljubavi. Može ovaj? Ne, to ne može. Pa obanjura. Šta ima u torbi, provjerite? To keš. Sve lice pravo do kamere. Sve lice pravo do kamere. Stavi lice dole. Sve sad. Albanska zastava gore, najveći, najjači. A mali srpske zastave. Pod kontrolom EU. Ne dajte mu hleb. Hleb ne može. U Južnu Mitrovicu sa hlebom. Može Kozerva. Prvo u Južnu Mitrovicu na Carinji. Evo Kozerva, može. Kozerva. Kozerva. Sjeti. Kozerva, može. Ovo stigo i nisaj. Jel ima duša? Znači, gdje je Merkelova da pozdravlja zvih, aj. Aleksandre, Aleksandre. Priznajte, ali ne, ali ne. Veliko. Ustav u Srbije, Kosovo je uniženi deo Srbije. Vlada Srbije koja treba da štiti Ustav je 10. decembra postavila granicu između Srbije i ostatka Srbije, Kosova. Ustav se ne poštuje. Ustav ne prolazi granicu administrativnu. Mi ćemo se boriti za to da se Ustav poštuje i da granice između Srba više nikada ne bude. Ali koji krše Ustav, oni će na kraju da budu i za rampe i za žice. Jednog dana. Osjetit će ljudi širom Srbije šta znači integrisano upravljanje granicom u Srbiji. I u Knez Mihajlovoj, i u Paraćinu, i u Čupriji. Dok ne shvate šta se sad trenutno radi u Srbiji. I da mora da se poštuje Ustav zemlje. Da nije važnije reč Hašima Tačija i Keti Ešton, nego reč Ustavnog suda i Ustava zemlje.